Ja bih samo vas molio da preispitate ovu teoriju kaosa sa možda sustavom uređenog nereda koji se želi provoditi i doista smatram kao i vi da nema nikakvog smisla kršiti demokratske standarde zbog toga što postoji u hrvatskom društvu jedno izrazito nezadovoljstvo sa Hrvatskom radiotelevizijom, ne zbog toga što nam ne treba takav javni servis, on nam jako treba, ali ovo je borba za centar moći. Ovo je borba za ovladavanje centrom moći i to sa nedemokratskim standardima. Dakle, što se mene tiče, kad bi govorili o radu, ja bih prvi glasio da se napravi zaokret na Hrvatskoj radioteleviziji, a i zbog onoga što ste vi rekli i spomenuli ste kategoriju na kojoj počiva taj centar moći, a to su uredni platiše RTV pristojbe hrvatski umirovljenici. Mi smo u ovom Saboru dali prijedlog zakona da oni koji imaju ispod određenih primanja po osobi, bez obzira da se radi o umirovljenicima i nezaposlenima, plaćaju pola RTV pristojbe. Vlada nije mogla prihvatiti taj prijedlog zakona iz razloga što ima ugovor sa Hrvatskom radiotelevizijom kao javnim servisom, pa je 16.10. na pritiske Vlade RH 16.10.2015. Nadzorni odbor HRT-a na temelju prethodne suglasnosti Vijeća za elektronske medije ostavio mogućnost da se umirovljenici oslobode plaćanja RTV pristojbe. Cenzus je 1500 kuna, a 218.216 umirovljenika ima te uvjete. Zaključno sa 15. veljače 2016. godine prijavilo se, unijeto je u sustav 17.171 umirovljenik, a ostvarilo je to pravo svega 12.840 umirovljenika. Mislim da je ovo ipak pomozi sirotu na svoju sramotu i potpuno nedovoljno za hrvatsku zbilju. Sve vam je relativno i ovo što vi govorite. Relativ za nekog je relativan moral, kao što sam malo prije rekao. Relativne su i nekakve vrijednosti, jer vidite, urednik Dnevnika o kojem je govorio Bilaver kao primjeru neprofesionalnosti, urednik toga Dnevnika bio je Siniša Kovačić.